Kao što se može videti, počeli su radovi na rekonstrukciji Golubinačke osnovne škole. Sredstva neophodna za modernizaciju ove škole obezbedila je ruska kompanija RŽD International, koja u Srbiji radi na rekonstrukciji srpskih pruga. Projekat pomoći srpskim školama realizuje se na osnovu sporazuma koji je postignut između predsjednika RŽD International kompanije, koja radi na rekonstrukciji srpskih pruga Vladimira Ivanovića Jakunjina i predsjednika Srbije Tomislava Nikolića i premijera Aleksandra Vučića. U ovoj školi gorući problem je star krov, na čiju rekonstrukciju će biti stavljen akcenat radova. Trenutno se izvode radovi na demontaži starog krova, a između ostalog potpuno će biti rekonstruisana fiskulturna sala, biće zamenjen kompletan nameštaj unutar školskih prostorija, a biće rekonstruisana i jedna učionica u kojoj će od sljedeće školske godine svi zainteresovani đaci moći da pohađaju ruski jezik. Radovi na rekonstrukciji Golubinačke osnovne škole biće završeni do kraja avgusta meseca.